Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nalazimo se u Istanbulu, u mjestu Eyüp Sultan, ispred česme fontane Sultan Sulejmana. I ovih dana aktualna je tema pronalaska mezara našeg dobrog paše, kapetana Gradačačkog, Husein kapetana Gradaščevića. Pa evo da vam pokažemo lokaciju, znači kod Sultan Sulejman česmi, pravo stepenice pa lijevo. Bismillah, Allahumma salli ala Muhammed. Osjećam se nekako malo posebno trema. Ako sam ja dobro razumio i pogledao video od naših šeha Emira Demira, evo ovaj ovdje. Bismillah. Jest. Subhanallah. Moj Gradačačin. Ejaletu Bosna. Koliko mogu skontati. Eto ga. Mjesto gdje počiva jedan od najbitnijih možda u našoj historiji iz doba Osmanskog carstva. Husein kapetan Gradaščević. Allah ti se smilovao. Evo Eyüp Sultan džamije. Uličica ova. Evo mezar. Koliko put sam ovdje prošao Allahem. Tu je negdje Mehmed Paša Sokolović ukopan. Allah je bez zna ko sve. Ali da je Husein kapetan ovdje, to nisam mogu da... To. Da se Allah smiluje podari džennet. Da se Allah smiluje i nama. Allah nagradi naše šeha Demira, koji nam je to otkrio tačnu lokaciju. Ja se osjećam veoma ponosno. Moj paša Husein kapetan. Džennetlija bio ako Bog da.